Više nego jasno se precizira da će institucije na svim nivoima vlasti, institucije BiH, Republike Srpske, Federacije BiH, Brčko distrikta i svih 10 kantona, donijeti vlastite programe reformi u skladu sa izjavom i u skladu sa svojim nadležnostima, pojasnio je predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić. Time više nego jasno rečeno ono što su i ministri na sastanku rekli. Ova izjava nema nikakve veze sa bilo kakvom pričom o nadležnostima. Ovo je izjava kojom se dvije ozbiljne zemlje dale šansu Bosni i Hercegovini da do kraja ovog mandata dobijemo status kandidata. Predsjedništvo je uvažilo i stavove sindikata, te se u izjavi ne pominje nikakva reforma tržišta rada. U dijelu koji se odnosi na vladavinu prava, uz obavezu borbe protiv kriminala i korupcije, dodaje se i borba protiv terorizma. I mislim da je ova izjava u stvari sada ponuđena na način da se vidi ko je za Evropsku uniju, ako nije za Evropsku uniju kao krajnji cilj Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo BiH usvojenu izjavu o opredjeljenosti BiH za evropske reforme dostavit će na potpise liderima svih parlamentarnih političkih stranaka na nivou BiH. Očekujemo da svi prihvate izjavu u skladu sa izjavama da su svi za evropski put. Pa vjerujem da će sve stranke u Republici Srpskoj prije svega razmotriti svoje stavove i donijeti odluku da li žele da budu neko ko je na putu blokiranja i kočenja svega što se miče naprijed ili će učestvovati u nekoj novoj atmosferi i novoj klimi. Izjava o opredjeljenosti BiH za evropske reforme biće dostavljena i u oba vijeća Parlamentarne skupštine BiH na usvajanje. Predsjedavajući predsjedništva Mladen Ivanić smatra da niko više nema opravdanja niti razloga da ne potpiše izjavu, te da ovo nije prilika za unutrašnje političke obračune, nego prilika za izjašnjavanje da li smo ili ne za evropski put BiH.